Dobro večer, poštovani gledoci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku najvažnije vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao sa ambasadorom Sjedinjenih američkih država Kristoferom Hillom o unapređenju saradnje i situaciji na Kosovu. Petar Petković, reagujući na izjavu Aljbina Kurtija da Srbija krši evropski predlog sporazuma Beograda i Prištine, ističe da Kurti jedini krši dogovore i da ne može iznova da piše sporazume koji su verifikovani u Briselu. Pokretanjem novih sudskih postupaka protiv Srba na Kosovu za navodne ratne zločine, srpskoj zajednici se šalje poruka da nisu poželjni ili ne mogu da opstanu na prostorima gde vekovima žive, ocenjuje Miloš Vučević. Ističe da Beograd treba da nastavi da bude maksimalno konstruktivan, ali i da ima jasno definisane crvene linije. General Mojsilović razgovarao sa komandantom KFOR-a o bezbednosnoj situaciji na Kosovu. Izrazio je očekivanje da će KFOR u potpunosti sprovoditi svoj mandat, blagovremeno reagovati na svaki pokušaj ugrožavanja bezbednosti, pre svega Srba, i zaštititi srpsko kulturno, istorijsko i versko nasljeđe. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i hladno, jutarnja temperatura od minus 9 do minus 1, najviša dnevna 4 stepena. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa američkim ambasadorom u Srbiji Kristoferom Hillom, između ostalog o unapređenju saradnje i situaciji na Kosovu. Otvoren razgovor sa ambasadorom Hillom o daljem unapređenju srpsko-američkih političkih i ekonomskih odnosa. Razgovarali smo i o međunarodnoj poziciji Srbije, situaciji na Kosovu i nastavku dijaloga sa Prištinom, kao i o aktuelnim geopolitičkim dešavanjima, naveo je Vučić i dodao da je veliko razočaranje što su Sjedinjene Američke Države odlučile da prihvate zahtev Prištine o kupovini protivtenkovskih raketa Javalin, ali da će Srbija nastaviti da se ponaša odgovorno i da doprinosi stabilnosti na Balkanu, kao i da će raditi na očuvanju srpsko-američkih odnosa. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je kosovski premijer Aljbin Kurti jedini koji krši sporazume i koji je i u 2024. godinu ušao, negirajući osnovnu obavezu Prištine, preuzetu i potpisanu još 2013. godinu u Briselu o formiranju zajednice srpskih opština i time započeo 11. godinu sistemskog i institucionalnog obespravljivanja i ugnjetavanja Srba na Kosovu. Petković je tako reagovao na Kurti evo izjavu da Beograd krši evropski predlog sporazuma Beograda i Prištine. Petković navodi da Kurti ne može iznova da piše sporazume koji su potpisani i verifikovani u Briselu pre 11 godina, ni čiji je garant sprovođenja Evropska unija, niti ume da napiše ili izgovori jednu rečenicu, a da pritom ne napadne Beograd i Srbe na Kosovu, jer to je jedina politika za koju zna i za koju živi. Kad mu je veće dobrojanja, neka prebroji da je 3919 dana prošlo od kako nije formirana zajednica srpskih opština, a da 211 dana traje blokada uvoza srpske robe na Kosovo i gaženja svih postulata slobodnog protoka. Neka prebroji da je samo prošle godine na Kosovu zabeleženo 178 etnički motivisanih incidenata, a od njegovog dolaska na vlast ukupno 458 različitih napada na srpski narod, srpske crkve, ambulante, škole. Može da nabroji 6 tačaka osnovnog sporazuma iz Brisela, kojim se garantuje zajednica srpskih opština, kao i 21 tačku opštih principa za formiranje zajednice srpskih opština. Brojevi govori da je 6 Srba na Kosovu upucano samo prošle godine, desetine pohapšeno, a preko 10% Srba se iselilo zbog njegove antisrpske politike, istakao je Petković. Naglasio je da su to brojevi koji govore najbolje o Kurtiju i njegovoj vladavini, a koje on sam ne sme da pomene, ali će ga Beograd uvek podsjećati na sve njegove obaveze i eskalatorne poteze kojima, kako kaže, potkopava mir i stabilnost na prostoru čitavog Zapadnog Balkana, zbog čega je glavni izvor nestabilnosti, tenzija i kriza, kako na Kosovu, tako i šire. Kosovski premijer Aljbin Kurti rekao je da Srbija krši evropski predlog sporazuma Beograda i Prištine i da nije obećao da će napisati nacrt za zajednice srpskih opština. Kurti je na konferenciji za medije posle sastanka sa premijerom Irske Leom Varadkarom pozvao Evropsku uniju da reaguje na kršenje sporazuma od strane Srbije, istakavši da Kosovo insistira na potpisivanju kao garanciji za njegovo poštovanje.
Potpredsednik vlade Srbije i ministar odbrane Miloš Vučević ocenio je da je realnost da se protiv Srba na Kosovo pokreću novi sudski postupci za navodne ratne zločine i da se na taj način celoj srpskoj zajednici šalje poruka da nisu poželjni ili ne mogu da ostanu i opstanu na prostorima gde vekovima žive. Naglasio je da Beograd treba da nastavi da bude maksimalno konstruktivan, čuvajući državni i nacionalni interese, ali i da ima jasno definisane crvene linije. To je prosto posljedica stvari koje se dešavale od Berlinskog kongresa do danas. Ko ne želi to da sagleda kao jedinstven niz događaja ili sled činjenica koje nas vode ili dovode do ove situacije, ne razume pitanje Kosova i Metohije. Tako da ne možete Kosovo i Metohiju da posmatrate od 2012. ili 2007. 2008. Morate posmatrate sve ono što nam se dešavalo. Mislim da Albanci prave jednu istorijsku grešku, koristeći nesporno svoju dominantnu demografsku poziciju na Kosovo i Metohiji, čine velike greške o Srbe ili po Srbe, a to se nikad istorijski ne isplati. Mislim da narod koji je dominantan u smislu brojnosti nikada ne treba da radi onom narodu koji je malobrojniji u tom trenutku, kao što se danas dešava Srbima na Kosovo i Metohiji od strane Albanaca. Mi Srbi smo pravili u određenim istorijskim periodima greške i prema Albancima i prema sebi. A bojim se da Albanci nisu izvukli nikakvu pouku i nervočenije iz svega toga i rade još gore stvari nego što iko mogu pretpostaviti. A to u daljem razvoju događaja ne mislim da može da vam se vrati na dobro. Poslanik Evropskog parlamenta i izvestilac tog predstavničkog tela Evropske unije za Srbiju, Vladimir Bilčik, izjavio je da je krajnje vreme da Priština reši veliko pitanje od značaja za Srbiju i zaštitu svih Srba koji žive na Kosovo, a to je osnivanje zajednice srpskih opština. Bilčik kaže da Evropska unija šalje jasne poruke predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i kosovskom premijeru Aljbinu Kurtiju da u ovoj godini očekuje primjenu postignutih sporazuma o normalizaciji odnosa. Irski premijer Leo Varadkar preneo je kosovskom premijeru Aljbinu Kurtiju da podržava članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama i dijalog sa Beogradom. Podržat ćemo Kosovo da ove godine postane član Saveta Evrope i započne proces pregovora za članstvo u Evropskoj uniji. Usaglasili ste bezbednostnu politiku sa politikom Evropske unije, što je veoma važno, rekao je Varadkar na preskonferenciji sa Kurtijem. Dodao je da je dijalog Prištine i Beograda od vitalnog značaja za postizanje harmonije i dalji razvoj, te da restriktivne mere prema Prištini treba da budu uklonjene. Irski premijer smatra da treba formirati zajednicu srpskih opština, ali da ne bi trebalo da bude mikrodržava unutar Kosova. Dragiši Milenkoviću iz Kišnice, optuženom za navodni ratni zločin protiv civilnog stanovništva, produžen je pritvor za još 2 meseca, potvrdila je advokat Jovana Filipović, istakavši da će uložiti žalbu na rešenje za produženje pritvora, kao i zahtev za odbacivanje optužnice i prigovor na dokaze, jer je optužnica zasnovana isključivo samo na izjavama svedoka i bez dokaza. Tokom jučerašnjeg suđenja, Dragiša Milenković je izjasnio da nije kriv po 2 tačke optužnice. Dragiša Milenković uhapšen je 21. juna u Kišnici. Zbog njegovog hapšenja danima se protestovalo u Gračanici ispred policijske stanice. Pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda u Prištini završeno je ročište Zlatanu Arsiću iz sela Ajnovce, koga je kosovska policija uhapsila na prelazu između Bujanovca i Gnjilana. Danas su u slučaju Arsića bili ispitani svedoci tužilaštva koji su predloženi u optužnici. Advokat Vasilije Arsić naglasio je da odbrana posjeduje materijalne dokaze koje idu u prilog Zlatanu Arsiću. Mislimo da je kontradiktorno svojim izjavama, da će odbrana dokazati da je on nepoznan kao svedok i da je to neka njegova izmišljena priča, a da ćemo u toku dokaznog postupka dokazati nevinost Zlatana jer imamo i materijalne dokaze kojima dokazujem njegovo alibi. Dok s druge strane, tužilaštvo nije priložilo nijedan materijalni dokaz koji povezuje Zlatana Arsića sa delom kojim je stavljena teret optužnicom. Nadamo se da će sud biti objektivan, sagledati sve činjenice i doneti pravednu odluku. Supruga Zorica Arsić kaže da je porodici iz dana u dan sve teže. Mi sumnjamo u dokaze i ne verujemo, ja ne znam više kome da verujemo.
Obratili smo se svuda i svakome. Imam troje maloletne dece. Devojčica ima 9 godine, svaki puta ide kod tate u poseti. Sad za novu godinu ispod jelke je postavila da je sva deca dok traže lutke i tablete, ona traži da joj se otac vrati iz zatvora. Specijalno tužilaštvo u Prištini podiglo je 28. jula prošle godine pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda optužnicu protiv Zlatana Arsića zbog navodno počinjenog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva u Kosovskoj Kamenici. Tokom božićnih praznika u povratničkom selu Ljubožda u opštini Istok opljačkane su porodične kuće Žarka Zarića i Radomira Ristića. Saopšteno je iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Većina Srba iz tog metohijskog sela praznike je provela s rodbinom u centralnoj Srbiji, a po povratku je ustanovljeno da su iz dve kuće ukradeni nameštaj, priključne poljoprivredne mašine i drva za ogrev, navodi se u saopštenju. Kancelarija zahteva da provalnici budu najhitnije identifikovani i privedeni pravdi, jer u suprotnom, ističe se, ovaj incident biće još jedna potvrda da je na Kosovu u toku organizovana i iz Prištine inspirisana kampanja za zastrašivanje i progona srpskog naroda, posebno povratnika kao najosjetljivije kategorije. Načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović, razgovarao je sa komandantom KFOR-a, generalmajorom Oskanom Ulutašom, o bezbednosnoj situaciji na Kosovu. Ističući da se Vojska Srbije u potpunosti pridržava vojno-tehničkog sporazuma, general Mojsilović je ukazao da je KFOR jedina legitimna oružana formacija na Kosovu, budući da rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i vojno-tehnički sporazum ne prepoznaju druge strane sem međunarodnog civilnog i bezbednostnog prisustva na Kosovu i snaga bezbednosti Republike Srbije. Izrazio je očekivanje da će KFOR u potpunosti sprovoditi svoj mandat, blagovremeno reagovati na svaki pokušaj ugrožavanja bezbednosti, pre svega Srba, i zaštititi srpsko kulturno, istorijsko i versko nasleđe na Kosovu, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Sukob Izraela i Hamasa, 96. dan, izraelska vojska nastavlja kopnenu operaciju u južnom i centralnom delu pojasa Gaze. Od početka sukoba u Gazi stradalo je više od 23.300 Palestinaca. Svetska zdravstvena organizacija otkazala je misiju isporuke pomoći Gazi zbog bezbednosnih razloga i pozvala Izrael da odobri pošiljku. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell poručio je da su opasne i neprihvatljive izjave pojedinih članova izraelske vlade o prinudnom izmeštanju civila iz palestinske enklave. Izraelske odbrambene snage saopštile su da se borbe vode u južnom i centralnom delu pojasa Gaze. IDF navodi da je ubijeno više od 10 naoruženih pripadnika Hamasa u Magaziju, kao i 5 operativaca te palestinske grupe u Khan Yunisu. Američki državni sekretar Antony Blinken razgovarao je u Egiptu sa egipatskim predsjednikom Abdelom Fatahom El-Sisijem o zaustavljanju rata u pojasu Gaze. To je četvrta poseta Blinkena regionu Bliskog istoka od početka rata u pojasu Gaze radi sprečavanja širenja sukoba. Humanitarna kriza je alarmantna. Samo 15 od 36 bolnica u enklavi je delimično funkcionalno. Ujedno, Svetska zdravstvena organizacija otkazala je još jednu šestu planiranu misiju medicinske pomoći Gazi iz bezbednostnih razloga i pozvala Izrael da odobri njihove zahteve drugih partnera za isporuku humanitarne pomoći. Vlasti u Gazi procenjuju da je više od 1,9 miliona ljudi prinudno raseljeno, što je više od 85% stanovništva. Rat u Ukrajini, 687. dan. Ruske snage nastavljaju raketne udare na istok Ukrajine, na Avdejevku i na Kupjanskom frontu. NATO je Ukrajini obećao da će joj obezbediti milijarde evra vojne i financijske pomoći ove godine. Zelenski boravi u Estoniji, gde mu je obećana dodatna pomoć. Ambasador Rusije u Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija izjavio je da Sjedinjene Američke Države šire dezinformacije da zvanična Moskva koristi severnokorejske rakete. Ukrajinci koji žive u Britaniji pozvani su da se prijave na služenje vojnog roka. Ukrajina je pokušala da napadne tri ruska regiona dronovima, Rostovski, Tulski i Kaluški, a ruski sistemi protivvazdušne odbrane presrele su tri ukrajinske bespilotne letjelice, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Prema rečima načelnika Kaluške oblasti Vladislava Šapše, na periferiji Kaluge iznad tehničkog objekta pumpne stanice došlo je do eksplozije drona i oštećena je zgrada.
Moskva tvrdi da Ukrajina gotovo svakodnevno granatira ruske pogranične teritorije i izvodi napade dronovima. Ruske rakete pogodile su hotel u centru Harkova. Prema preliminarnim podacima 10 osoba je povređeno, saopštio je načelnik Harkovske vojne uprave Oleg Sinegubov. Dodao je da se otklanjaju posljedice napada, da spasioci nastavljaju sa gašenjem požara. Ranije je saopšteno da je ruska vojska napala civilni objekat u Harkovskom okrugu Kijeva, verovatno PVO sistemom S-300. Sjedinjene Američke Države i 7 drugih članica optužile su Rusiju da je iskoristila svoj položaj stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija tako što je nabavila severnokorejske rakete i ispalila ih na Ukrajinu kršeći rezoluciju Saveta bezbednosti. NATO je potvrdio da su države članice iznale planove kako da obezbede milijarde evra za dalju podršku Ukrajini u 2024. godini. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Zbog temperaturnih oscilacija koje dovode do zdravstvenih problema, povećan broj pacijenata u Domu zdravlja u Štrpcu. Sa malim zakašnjenjem u ovu zdravstvenu ustanovu dopremljene su i vakcine protiv sezonskog gripa kao i neophodni lekovi. Humani gest novinara televizije Most Siniše Stojanovića, oslikavanje pedijatrije Doma zdravlja Zvečan u cilju stvaranja prijatnijeg okruženja za najmlađe pacijente tokom medicinskih pregleda. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i hladno, jutarnja temperatura od -9 do -1, najviša dnevna 4 stepena. U Domu zdravlja u Štrpcu posljednjih dana upošljen je još jedan broj novih radnika, zahvaljujući vladi Srbije i resornom ministarstvu. Sa malim zakašnjenjem dopremljene su i vakcine protiv sezonskog gripa, a juče su stigli i neophodni lekovi. Zahlađenje pa naglo otopljavanje dovode i do povećanog broja pacijenata u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Iako je januar mesec, temperaturne oscilacije dovode do zdravstvenih problema, pre svega respiratornih organa, hipertenzije, srčanih tegoba, ali i visoke temperature kod dece. Zbog toga je posljednjih dana i povećan broj pacijenata koji traže pomoć u Domu zdravlja u Štrpcu. U ovo doba godine česte su respiratorne infekcije slične gripu koje su prouzrokovane nekim drugim respiratornim virusima. Mi smo primetili da u zadnjih 10 dana, naročito veća frekvencija oboljevanja kod dece, a i kod odraslih ljudi, ti simptomi idu sa povišenom temperaturom, glavoboljom, malaksalošću, povremeno se pojavi proliv. Nismo imali nekih većih komplikacija, jer moguće kod ovakvih infekcija da dođe i do upale pluća. Zahvaljujući vladi Srbije i resornom ministarstvu, i Dom zdravlja u Štrpcu dobio je 350 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Sa malim zakašnjenjem zapravo obezbedili smo vakcinu, ne našom krivicom, tako da najveći broj naših osiguranika koji su bili zainteresovani za vakcinaciju su se vakcinisali, a imamo još u rezervi vakcinu. Nije kasno do februara meseca da se primi vakcina, to je polivalentna vakcina koja štiti od više virusa gripa. Praktično može da prime deca kad napune 6 meseci života pa sve do 65. godine. Preporučuje se hroničnim bolesnicima, dijabetičarima, asmatičarima, ljudima koji boluju od srca i oni koji su se i ranije vakcinisali. Kako opslužuje veliki broj pacijenata, Srba, Albanaca i Muslimana iz Sirinićke i Sredačke župe, ali i turista koji borave na Šar planini, u Domu zdravlja u Štrpcu upošljen je još jedan broj deficitarnih radnika sa srednjim i visokim obrazovanjem. Posle dužeg vremena ovoj zdravstvenoj ustanovi dopremljen je i kontingent lekova neophodnih za normalno funkcionisanje Doma zdravlja i snabdevanje pacijenata u opštini Štrpce. Siniša Stojanović, novinar televizije Most, iskazao je svoju humanost oslikavajući prostorije pedijatrije u Domu zdravlja u Zvečanu. Njegova samoinicijativni gest, koji uključuje slikanje crtanih likova koji su poznati deci, ima za cilj stvaranje prijatnijeg okruženja za najmlađe pacijente tokom medicinskih pregleda. Stojanovićevim angažovanjem prostorije pedijatrije postale su veselije i prijatnije okruženje.
dok je Stojanović donosio šarenilo na zidove dečije pedijatrije, jedna hrabra devojčica se pridružila slikanju omiljenih junaka. Njihova neplanirana interakcija ne samo da je otopila strah od doktora, već je i ulepšala prostor. Ajde, molim ti, drži mi ovu kredu. Tako. I možeš li ovako da farbaš ovo, ovaj ovde deo što sam ja? Ajde, eto ti. Evo, tata neka pridrži ovog Rudolfa. E, ti ćeš tu da farbaš. Tako, slobodno ti tako farbaj. Stojanović, neumorni volonter i umetnik, svojim širokim gestom ljubavi prema deci obogatio je mnoge institucije širom bivše Jugoslavije. Od oslikavanja obdaništa, bolnica do škola za decu sa posebnim potrebama i mnogih drugih ustanova, Stojanović je svojim umetničkim doprinosom kolorisao živote najmlađih, ostavljajući iza sebe naslađe radosti i topline. To je nešto što im ostavlja trag. Bar ne znam koliko mi puta na ulici zostaje. Joj, kaže, ono je fenomenalno. Otkud ti ideja? Ne znam, jednostavno se rodilo. Sanjao sam da nešto dam deci. Mislim da je ovo jedan lep poklon. Bar za trenutak, kada su u tom stanju takvom, prehlađenom, bolesnom, da za trenutak zaborave to i mislim da je ovo najbolji lek za njihovo ozdravljenje. Doktor pedijatrije izrazio je duboku zahvalnost Stojanoviću na neizmjernom doprinosu, čime je stvorio prijatno okruženje za najmlađe pacijente. Mnogo znači oko taj aspekt, znači da sam interior nije sterilan, hladan, strašan, znači sam pregled je mnogo prijatniji, deci imaju lepe utiske, ne doživljavaju to kao nešto loše, više kao igronica nekako i tako i lakši pristup sa deci i lakši ih lečimo i deca bolje sarađuju, tako uopšte mnogo je to pozitivno i zahvalio bih gospodinu Stojkitu što je izašao susret da svoj hobi na dobrobit naših naroda i deca da pruži pomoć nama i da oslika ovaj prostor. Siniša Stojanović, umetnik sa beskrajnom veličinom srca, ne samo što inspiriše svojim šarenim kreacijama, već i pruža nadahnuće drugima da slede njegov humani trag. Njegov neiscrpni izvor entuzijazma za volontersko oslikavanje otkriva duboko ukorenjenu strast, a njegova odlučnost da i dalje donosi osmeh na lica dece sugeriše da ne planira da se zaustavi u stvaranju radosti i boja u svetu najmlađih. Televizijska premijera dokumentarno igranog filma Lutka, koji su napravili za publiku, pripremili članovi dramske grupe Doma kulture Gračanica amaterskog pozorišta Janiće Popović, biće prikazana u subotu 13. januara u 18:30 na radio televiziji Puls. U filmu koji je režirao Dimitrije Rakočević, deca iz Gračanice i okoline objašnjavaju šta je to lutkarstvo. Krst na jezeru Gazivode biće organizovano i ove godine na Bogojavljenje 19. januara u 13. sati. Pobednik kao nagradu dobija krst do kojeg je doplivao, zlatnik, blagodarnicu, dečansko vino i novčanu nagradu. Svaki učesnik dobija blagodarnicu i flašu dečanskog vina. Organizatori su Crkvena opština, Duboko Potočka i Dom kulture Stari Kolašin, a pokrovitelji Kancelarija za Kosovo i Metohiju i opština Zubin Potok. Ženska vaterpolo reprezentacija Srbije osvojila je 10. mesto na evropskom prvenstvu u Eindhovenu, puštaju meču za 9. mesto na kontinentalnom šampionatu poražena od selekcije Izraela 13-12. Rukometaši Srbije odradili su prvi trening u Minhenu pre odigravanja prve utakmice na prvenstvu Evrope. Prvi duel na prvenstvu Srbija će odigrati protiv selekcije Islanda 12. januara od 18. sati, zatim je očekuje duel protiv Mađarske 14. januara od 20:30 i za kraj prve grupne faze meč protiv Crne Gore 16. januara od 18. sati. Košarkaši Crvene zvezde od 20:30 igraju meč 21. kola Euroligi u Milanu protiv Olimpije. Nastavlja se težnja crveno-belih za kontinuitetom dobrih rezultata. Posle velike pobjede nad Partizanom, očekivao se trijumf u Vilerbanu protiv preželjenog i nestabilnog Asvela. Desilo se potpuno suprotno. Domaćini su prikazali jednu od najboljih partija u sezoni, dostigavši 100 poena na kraju. Ujutru, osim mraza, mestimično i magla ili niska oblačnost.
koje će se ponegde u nižim predelima zadržati čitavog dana. U ostalim krajevima pretežno sunčano, na istoku i vetrovito. Najniža temperatura od minus 9 do minus 1, a najviža dnevna od minus 2 do 4 stepena. U petak umereno do potpuno oblačno i hladno, ponegde uz provejavanje slabog snega. Vetar slab do umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 9 do minus 1, a najviša dnevna od minus 2 do 4 stepena. U subotu pretežno oblačno, hladno i uglavnom suvo. Ponegde je moguće kratkotrajno provejavanje slabog snega. Krajem dana postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 7 do minus 1, a najviša dnevna od minus 1 do 3 stepena. U nedelju ujutro hladno uz umeren do jak mraz, ponegde i kratkotrajnu maglu. U toku dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab do umeren uz kretanju na južni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 10 do minus 2, a najviša od 2 do 7 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa srčanim i respiratornim problemima mogu osetiti izvesne tegobe. Promenljivo raspoloženje i poremećaj sna su moguće meteoropatske reakcije. I na kraju još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Kristoferom Hillom o unapređenju saradnje i situaciji na Kosovu. Petar Petković, reagujući na izjavu Aljbina Kurtija da Srbija krši evropski predlog sporazuma Beograda i Prištine, ističe da Kurti jedini krši dogovore i da ne može iznova da piše sporazume koji su verifikovani u Briselu. Pokretanjem novih sudskih postupaka protiv Srba na Kosovu za navodne ratne zločine, srpskoj zajednici se šalje poruka da nisu poželjni ili ne mogu da opstanu na prostorima gde vekovima žive, ocenjuje Miloš Vučević. Ističe da Beograd treba da nastavi da bude maksimalno konstruktivan, ali i da ima jasno definisane crvene linije. General Mojsilović razgovarao sa komandantom KFOR-a o bezbednosnoj situaciji na Kosovu. Izrazio je očekivanje da će KFOR u potpunosti sprovoditi svoj mandat, blagovremeno reagovati na svaki pokušaj ugrožavanja bezbednosti, pre svega Srba, i zaštititi srpsko kulturno, istorijsko i versko nasljeđe. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i hladno, jutarnja temperatura od minus 9 do minus 1, najviša dnevna 4 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.